Tražimo da se u zakon o nestalim licima unese pojedinačno ime i prezime svake nestale osobe, nacionalnost, da li je bio vojnik ili civil i tačno mjesto gdje je nestao. Ovo su danas poručili predstavnici Republičke organizacije porodica poginulih, zarobljenih boraca i nestalih civila. Kako je istaknuto, neprihvatljivo je da se evidencija svede na brojku bez znanja o kome je tačno riječ. Ako oni žele da to masovno urade procentualno u jednom načinu ili brojku da se tu nalaze i Srbi, Hrvati i Bošnjaci, a da ne znamo po imenu i prezimenu ko je nestao, kad je nestao, ko je bio vojnik, ko je bio civil, ko je nestao u logorima, gdje i kada, mi se s tim nećemo složiti sigurno. Tu moramo imati zaključak i već ga imamo takav, da ćemo 100% ići do kraja i nećemo prihvatiti zakon ako bude drugačiji nego što mi to želimo. Ono od čega mi nećemo odustati jeste da se imenom i prezimenom sa nacionalnošću, okolnostima stradanja evidentiraju sve žrtve iz proteklog rata, odnosno svi nestali koji su se nalaze u institutu za nestala lica. U Republičkoj organizaciji porodica zarobljenih, poginulih boraca i nestalih civila nezadovoljni su i radom suda i tužilaštva BiH na procesuiranju ratnih zločina počinjenih nad Srbima. Slobodno možemo reći da je ono politizovano, pristrasno, jednostrano, gdje je i predmet Atif Dudaković pokazao da jedni aršini postoje za zločince iz reda bošnjačkog naroda, a da se skroz drugi aršini primenjuju kada su optuženi iz reda srpskog naroda. Činjenica da se Atif Dudaković brani sa slobode govori o tome da on ima mogućnost da utiče na svedoke i da isto kao i predmet Naser Orić i Sabahudin Muhić dovede u situaciju da dobije oslobađajuću presudu. Zbog toga iz ove organizacije traže da se ispravi nepravda prema porodicama srpskih žrtava, da se predmet Naser Orić i Sabahudin Muhić ponovo vrati na suđenje, odnosno da se ukine prvostepena oslobađajuća presuda. U toku je i podnošenje tužbe protiv Instituta za nestala lica BiH. U svakom slučaju za njihov neodgovoran rad kad je u pitanju traženje nestalih lica, kad je u pitanju ekshumacija nestalih lica, kad je u pitanju rade patologa, na primjer, koji već ima mogućnost da radi, imamo toliko u našim kosturnicama posmrtnih ostataka da komotno u Banja Luci možemo da to radimo. Porodice poginulih i nestalih očekuju da Zavod za sudsku medicinu Republike Srpske obavlja identifikacije posmrtnih ostataka nestalih koji se godinama nalaze u spomen kosturnicama u Srpskoj.